Prije svega upoznat sam sa situacijom oko statusa Srba u Sloveniji i moram da kažem da se on nije promijenio još od osnivanja Slovenije, iako su Srbi jedna od najvećih manjina u Sloveniji, ako ne i najveća, oni nikada nisu uspjeli od slovenačke države dobiti status nacionalne manjine. Mi kao Srpska demokratska stranka ćemo tražiti od nadležnih institucija, prije svega od Ministarstva inostranih poslova i od predsjedništva Bosne i Hercegovine, da pokrene to pitanje u razgovorima sa Slovenijom. Jer Srbi, odnosno Slovenci u Republici Srpskoj imaju status nacionalne manjine, znači bilo bi logično da se takav status obezbijedi i za Srbe u Sloveniji. Prema tome, tražit ćemo u budućem periodu da to bude jedna od stalnih tačaka u bilateralnim razgovorima sa Slovenijom, sa kojom inače Republika Srpska mislim da ima korektne odnose, ali nedovoljno iskorišten potencijal. Predstavnici udruženja iz Slovenije su obavijestili o njihovoj spremnosti na svaki način da pomognu građanima Republike Srpske, da pokušaju dovući investitore, da se osnuju razna privredna društva i saradnja između Republike Srpske u Sloveniji. Mi ćemo svakako, prije svega ukoliko u oktobru dobijemo povjerenje građana, to staviti kao jedan od prioriteta. Prije svega, naš prioritet jeste ekonomska saradnja. Slovenija je dio Evropske unije, Slovenija ima kontakte sa ostatkom Evropske unije i slovenačka pomoć Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini u svim elementima bi bila dragocena i iz tog razloga mi je posebno zadovoljstvo što Srbi u Sloveniji i dalje održavaju veze sa Republikom Srpskom i njihov zahtjev između ostalog je i da se razmotri mogućnost otvaranja predstavništva Republike Srpske u Sloveniji. To dosadašnja vlast nije uradila, mi ćemo svakako, ukoliko budemo u prilici, razmotriti i tu mogućnost. Evo ja bih dao riječ gospodinu Tepiću. Hvala. Želio bih da vas pozdravim ispred Saveza Srpske dijaspore iz Slovenije. Ne želim da se ponavljam i da se predstavljam, predsjednik je na dostojanstven način predstavio i nas i Savez i to zašto se zalažemo. Želim da kažem, ako već dobijemo podršku i dogovorili smo se da dobijemo podršku SDS-a i njegovog saveza, mi ćemo aktivno da podržimo SDS na sljedećim izborima. Preko naših elektronskih medija, preko naše revije otečbina i naravno preko naših srpskih društava. Tako da se nadam da će naša saradnja i u buduće da se nastavi, da završimo što smo započeli. Nadam se i pobjedi vaše predsjedniče. Hvala.